أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je Hazreti Omer radijallahu anhu bio jedan od onih kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti o džennetu još dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ. Hazreti Ebu Musa prenosi i kaže: bio sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem da su bili u nekoj tvrđavi, neka osoba je došla i rekla: otvorite kapiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: otvori, i rekao je: dani toj osobi radosne vijesti o džennetu. I on kaže: otvorio sam vrata i to je bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, i rekao sam mu radosne vijesti koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: sva hvala pripada Allahu. Onda je još jedna osoba došla i rekla: otvorite vrata. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: otvori vrata i toj osobi i dani joj radosne vijesti o džennetu. I on kaže: ja sam otvorio vrata i to je bio Hazreti Omer radijallahu anhu, dao sam i njemu radosne vijesti i Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: elhamdulillah. Onda je još jedna osoba došla i rekla: otvori vrata. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: otvori vrata i toj osobi i dani mu radosne vijesti o džennetu i da će proći kao kroz velike poteškoće ta osoba. On kaže: otvorio sam vrata i to je bio Hazreti Osman radijallahu anhu, i ja sam i njemu rekao sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i ova osoba, to jest Hazreti Osman, je rekao: elhamdulillah. I onda je rekao: ja mogu jedino moliti se Allahu da me sačuva tih poteškoća. Hazreti Abdurrahman bin Auf prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Ebu Bekr će da ode u džennet, također Omer, također Osman. Također je rekao i da je to Ali, Hamza, Zubeir, Abdurrahman bin Auf, Sad bin Abi Waqqas, Sejd bin Zaid i Ebu Ubejda bin al-Đarah. Tu u ovom hadisu je poslanik naveo desetoricu. Ebu Hurejra radijallahu anhu prenosi da su jednom bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i da je poslanik rekao: ja sam spavao i vidio sam sebe da sam u džennetu i uzmeo sam abdest blizu jedne velike kao palače i pitao sam čija je to palača. Oni su mi rekli da je to od Hazreti Omera bin Hataba. I onda je poslanik rekao: kako god, ja sam se vratio kao da dam privatnost, i Omer radijallahu anhu je također bio prisutan tad kad je to poslanik govorio, i počeo je da plače i rekao je: Božji poslaniče, da li bi ja ikada mogao biti kao ljubomoran na tebe?
kao zašto si se vratio, trebao si mi podariti svoje blagoslove. Hazreti Ebu Sejd Hudri prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Hazreti Ebu Bekr i Omer su ljudi dženneta. Hazreti Abdullah bin Masud prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jedna od osoba koja će biti u džennetu vam prilazi i Hazreti Ebu Bekr je tad došao. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao osoba koja će biti u džennetu vam prilazi i onda je Hazreti Omer radijallahu anhu došao. Slično u drugom hadisu gdje Hazreti Enes prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će Hazreti Ebu Bekr i Omer biti kao poglavice ljudi koji su kao zaslužili džennet poslije kao poslanika. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Omer bin Hatab kao lampa ljudima koji će biti u džennetu. U drugom hadisu se prenosi u vezi statusa Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Akva bin Amir prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je trebao da bude poslanik poslije mene, zasigurno bi to bio Omer bin Hatab. To jeste da je trebao da bude poslanik odmah poslije njega. Znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će Mehdi da bude Nabiullah, to jeste Allahov poslanik. To da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao Omera radijallahu anhu muhaddis. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su muhaddisin bili u prijašnjim narodima i da je ako muhaddis bude u mom umetu, to je Omer bin Hatab. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kao nacije prije vas, narodi prije vas su imali ljude koji su bili muhaddisi i da ako iko bude trebao da postigne taj status u mom umetu, onda to je Omer. Muhadisi su ti ljudi koji često dobivaju vizije od Allaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je rekao među Benu Israil koji su došli prije vas, imali su osobe s kojima je Allah razgovarao, iako nisu oni bili poslanici. I onda ako iko bude u mom umetu kao te osobe, onda će to da bude Omer. Obećani Mesija alejhi salam kaže uzvišeni Allah uvijek koristi metaforički govor i onda uspoređuje osobe prema njihovom ponašanju i prema raznim sličnim karakteristikama. Oni koji u Allahovim očima imaju te kvalitete Ibrahima alejhi salama, onda u Allahovim očima osobe koje se ponašaju kao Ibrahim alejhi salam u Allahovim očima su kao Ibrahim. A oni koji imaju karakteristike Omera Faruka, onda će da budu kao on. Zar ne čitate hadise, ako bude bilo koji muhadis u ovom umetu s kojim će Allah dželešanuhu da razgovara, to je Omer. Da li ovaj hadis znači da neće biti muhadisa poslije Omera radijallahu anhu? Zaista to ne znači. Šta znači iz ovoga jeste da kada potreba za muhadisom se pojavi, onda će Allah iz poslanikovog umeta naći osobu sa karakteristikama Hazreti Omera radijallahu anhu. Obećani Mesija dalje govori da ja sam dobio objave, ti si muhadis, to jeste ti si primaoc Allahovih blagoslova i njegovog razgovora. Kao što sam spomenuo u prijašnjim hudbama, Hazreti Omer radijallahu anhu je bio ta osoba koja je dala
savjet da se Kur'an sakupi i spomenut ću neke detalje u vezi toga. Hazreti Zeid bin Sabit Ensarija prenosi da u bici Jamama gdje je ubijeno 70 hafiza u vrijeme hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. On kaže kad su oni bili ubijeni, Hazreti Ebu Bekr je pozvao mene i Hazreti Omera. Ebu Bekr je rekao, Omer mi je rekao da su mnogi hafizi ubijeni u bici Jamama i boji se da će i ostali u budućnosti biti ubijani i onda mnogi dijelovi časnog Kur'ana mogu da se zagube i treba da se sakupi časni Kur'an u jednu knjigu. Moj savjet je da sve se znači to sakupi na jedno mjesto. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao kako da ja uradim nešto što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad nije uradio. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao, tako mi Allaha, ovo bi bila velika služba koju bi ti uradio za islam. I onda je Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ovo je Omer meni ponovio mnogo puta, dok sada je Allah to i otvorio moje srce prema tom prijedlogu i ja se slažem. To jeste da i on smatra da trebaju da sakupe. Hazreti Zubeir je počeo da to radi. I kao što sam rekao, Halifatul Mesih kaže, ja sam ovo već spominjao na prošlim hudbama. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, Ebu Ubejda, Muslim Maud kaže, Ebu Ubejda je rekao da sljedeći ashabi su znali časni Kur'an na pamet, kao bili hafizi Kur'ana. Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Talha, Sad, Ibn Masud, Huzeifa, Salem, Ebu Hureyra, Abdullah bin Saib, Abdullah bin Omer i Abdullah bin Abbas. Također je zapisano da neke ajete koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio od uzvišenog Allaha, također Hazreti Omer radijallahu anhu je imao svoje kao prirodno mišljenje, bio je naklonjen tome. U Siha Sita, u 6 najautentičnijih knjiga hadisa spominje se nekoliko puta da razmišljanje Hazreti Omera radijallahu anhu u vezi nekih stvari je također znači totalno bilo isto kao kada bi se ajeti poslije objavljivali. I ako pregledamo sve te, možemo vidjeti da 7 puta se to dogodilo. U Buhariju se spominje da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, 3 puta moje mišljenje je bilo isto kao što je moj gospodar objavio u Kur'anu. Jednom sam rekao, o Allah poslaniče, trebamo da učinimo Ibrahimovo mjesto mjestom gdje ćemo mi da obožavamo, tu da klanjamo. I poslije toga ajet u časnom Kur'anu je objavljen. To jest ajet u kojem Allah govori da se uzme mjesto Ibrahimovo, mjesto molitve gdje će se molitva obavljati, to jeste Kaaba. Onda ajet koji govori da žene trebaju da nose veo ili hijab. Omer radijallahu anhu je rekao, o Allah poslaniče, ja kao želim da ti narediš svojim ženama da nose veo, jer među muškarcima koji razgovaraju s njima imaju i pobožni i osobe koje nisu pobožne. Poslije toga ajet u vezi ovoga je također objavljen. Onda u vezi supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje su zajedno došle u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, među njima je, kaže, bila i moja kćerka. I Omer radijallahu anhu je rekao, možda ako vas on razvede, Allah će mu podariti bolje žene od vas. I onda sljedeći ajet časnog Kur'ana je bio objavljen i također u tom ajetu je bilo, možda ako vas on razvede, Allah će mu dati bolje supruge od vas.
Onda u Sahih Muslimu gdje Ibn Umar prenosi da je Omer radijallahu anhu rekao 3 puta moje mišljenje je bilo prema Allahovom određenju, to jeste u vezi Ibrahima a.s. mjesta obožavanja, da bude isto kao gdje je Ibrahim a.s. obožavao, u vezi hidžaba i u vezi zatvorenika sa Bedra. Kako god, u vezi ovaj hadis u vezi zatvorenika na Bedru je netačan i Hazreti Muslim je ovo objasnio i također Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib je također detaljno napisao u vezi ovoga, prikazivajući razne dokaze u vezi ovoga i od raznih komentatora časnog Kur'ana i također dokazuje tu da kao kazna koja je data zatvorenicima Bedra je jednostavno netačan hadis. I Halifatul Mesih kaže da je također ovo on spominjao u prijašnjim hudbama. Također u Sahih Muslimu u vezi toga da dženaza se ne treba klanjati licemjerima, razmišljanje Hazreti Omera radijallahu anhu, da je to prema naređenju časnog Kur'ana. Ibn Umar prenosi da Abdullah bin Ubej bin Salul, kad je on umro, njegov sin Abdullah bin Abdullah je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražio je da poslanik mu podari njegovu košulju kao da to bude njegova odjeća s kojom će biti stavljen u mezar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao tu košulju i onda ga je on pitao također da predvodi dženazu njegovom ocu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao da predvodi tu dženazu, ali Hazreti Omer radijallahu anhu je ustao, uzeo je poslanika sallallahu alejhi ve sellem za njegovu odjeću i rekao: Allahov poslaniče, ti ćeš da klanjaš njegovu dženazu iako je to Allah dželešanhu zabranio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah mi je dao izbor. To jeste, rekao je ili traži oprost za njih, a i možeš da ne tražiš oprost za njih. I da tražiš 70 puta oprost za takve osobe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ću tražiti za njega više od 70 puta oprost. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao da je on je bio licemjer, to jeste taj Abdullah bin Salul. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao njegovu dženazu. I poslije toga Allah dželešanu je objavio sljedeći ajet, da nikada se ne treba moliti za takve kad umru, to jeste licemjere, i kao nemoj se moliti na njihovim mezarima. Onda u Sunan Tirmizi, kada je zabrana alkohola bila naređena, prenosi se da je Omer radijallahu anhu molio se Allahu prije toga: Allahu moj, podari nam kao zapovjed što se tiče alkohola. I onda sljedeći ajet sure El-Bekare je bio objavljen. Pitaju te u vezi vina i kockanja. Reci, u oba dva se nalazi veliki grijeh, također neke koristi za čovjeka, ali grijeh je veći nego koristi. Kad je ovaj ajet bio objavljen, Hazreti kada je čuo ovaj ajet, Hazreti Omer radijallahu anhu molio se: Allahu moj, podari nam kao vrlo jasnu naredbu što se tiče alkohola. I onda ajet iz sure An-Nisa je objavljen: ovi koji vjerujete, ne prilazite namazu dok niste u potpunom trijeznom stanju, dok vi ne znate šta govorite. Hazreti Omer radijallahu anhu kad je čuo i ovaj ajet, još se jednom molio i rekao je:
Allahu moj, podari nam jasnu naredbu u vezi alkohola. I onda ajet iz sure Al-Majda je bio objavljen koji glasi: šeitan samo želi da preko alkohol, vina i kockanja napravi neprijateljstvo između vas i da vas drži od spominjanja i obožavanja Allaha i od vaših namaza. Da li ćete vi da se držite kao da slijedite to? I onda kada je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo ovaj ajet, rekao je: zaista mi ćemo se držati ovog naređenja. Obećani Mesih alejhi selam kaže, možemo da razumimo koliki je status bio Omera radijallahu anhu, da i ajeti su bili objavljivani prema načinu njegovog razmišljanja. Postoji hadis u kojem se kaže da šejtan bježi od sjenke Hazreti Omera radijallahu anhu. A u drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je trebao da dođe poslanik poslije mene, to bi bio Omer radijallahu anhu. I također obećani Mesija je spomenuo u vezi muhaddisin, to jeste da ako bude trebao u umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bude takva osoba, onda je to Omer. Onda također hadis u kojem se prenosi da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatao savjete Omera radijallahu anhu u vezi ekspedicija. Ovo prenosi ili Ebu Hureyre ili Ebu Said, ali ne zna se ko je taj hadis prenio, ali u vezi borbe na Tabuku bila je velika glad. Ljudi su tražili tada se zakolju kamile na kojima su oni prenosili vodu i tako da mogu da ih koriste za hranu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao dozvolu, ali je tad došao Hazreti Omer radijallahu anhu i rekao: o Allahov poslaniče, ako ti to dozvoliš, onda će biti nedostatak u kamila za druge potrebe. On je predložio da svi donesu šta god hrane su imali i da stave ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se poslanik pomoli i da tako Allah dželešanu blagoslovi tu malu količinu hrane. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se složio sa ovim i onda je rekao da se donese koža i tražio je da sve što je ostatak hrane da se donese i stavi na tu kožu. Ovaj prenosioc kaže: neki su donijeli male komadiće hljeba, neki malo hurmi što su imali, sve je znači stavljeno ispred poslanika. Onda se poslanik molio Allahu da blagoslovi ovu hranu i rekao je ljudima da počnu da uzimaju tu hranu. I svi u armiji toj su napunili svoje posude tom hranom i također je preostalo te hrane. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svjedočim da nema niko ko je dostojan obožavanju osim Allaha dželešanuhu i da je on Allahov poslanik, i kogod ode vrati se svom gospodaru, svjedoči ovim riječima, onda toj osobi neće dženet biti zabranjen. Ovaj hadis je iz Sahih Muslimu. Također Yazid bin Abi Ubejd u Sahih Muslimu prenosi isti hadis. Hazreti Omer radijallahu anhu je također sanjao u vezi riječi od ezana. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da Allah je također slao objave i ashabima. Allah dželešanu je objavio jednom od ashaba riječi ezana, i on je to rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer također je sanjao san u kojem je čuo riječi od ezana, ali zato što je već neko bio to rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on 20 dana nije govorio u vezi toga.
ali poslije je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao zaista to su od Allaha riječi. Onda također na drugom mjestu se prenosi da kada je ashab rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem riječi ezana, on je rekao odi Bilalu i nauči ga ovim riječima. On ima jak glas i treba da naglas te riječi uči. Hazreti Abdullah bin Zaid koji prenosi ovaj hadis kaže kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo riječi ezana od Hazreti Bilala, došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, kunem se onim koji je tebe poslao, da je i on također čuo ove riječi koje su izgovorene u ezanu. Onda prenosilac kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je sva hvala pripada Allahu. Sada ovo je još jači kao dokaz, to jeste da je potvrđeno da su ove riječi od Allaha. Također na jednom mjestu se prenosi da je Omer radijallahu anhu rekao da je bio u polu budnom stanju kad mu je melek rekao ove riječi ezana. Hadis koji govori u vezi poštovanja i cijenjenja Omera radijallahu anhu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ibni Umar prenosi da je jednom bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na putovanju i on je jahao na kameli od Omera radijallahu anhu. Ta kamna je bila nije mogao da kontroliše je dobro i ta kamila bi često išla ispred kamile poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda bi Omer radijallahu anhu rekao Abdullah, niko ne bi trebao da jaše ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da mu proda kamilu i Omer radijallahu anhu je rekao da je ta kamila već poslanikova imovina. Onda je poslanik kupio tu kamilu i da poklonio je Abdullahu i rekao da on s njom može da radi šta god želi. Hazreti Enes bin Malik prenosi da kada je sunce prošlo zenit, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao podne namaz i rekao, onda je poslanik govorio o vremenu kad mnoga dešavanja će se desiti i također je pitao koliko ima pitanje, on će im odgovarati sve dok tu bude. Mnogi su počeli da plaču. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opet govorio im da ga mogu da pitaju bilo koje pitanje. Abdullah bin Huzafa je tad ustao i pitao ko je moj otac. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Huzafa. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet rekao da ga mogu pitati pitanje. Onda je Omer radijallahu anhu ustao i rekao mi smo zadovoljni da je Allah naš gospodar, da je Islam naša vjera i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naš poslanik. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije više i pitao za pitanja. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao džennet i džehennem je pokazan mi na tom zidu i nikada nisam vidio kao dobrotu i zlo takvo. Također sličan hadis se spominje i u Buhariju kao ovaj i njega prenosi Hazreti Ebu Musa. On prenosi ovo da su ljudi pitali razna pitanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da neka pitanja nisu bila korektna i da je jedna osoba pitala ko je moj otac, da je poslanik rekao Huzafa, onda je još jedna osoba pitala ko je njegov otac, on je odgovorio i da je poslije Omer radijallahu anhu ustao i rekao o Allahu poslaniče, mi shvatamo svoju, vidjevši lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mijenja izraz i da mi shvatamo svoju grešku i mi se kajemo Allahu dželešanhu. Također u Buhariju koji prenosi Zuhri u vezi ovoga, on prenosi da mu je Enes bin Malik rekao kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio da je Abdullah bin Huzaifa ustao i rekao ko je moj otac. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao tvoj otac je Huzafa. Onda je ponovio mnogo puta poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ljudi trebaju da ga pitaju pitanja.
I onda je Omer radijallahu anhu ustao i rekao: mi smo zadovoljni da je Allah naš gospodar, Islam naša vjera i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naš poslanik. I poslije kada je ovo čuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa rekao. Jedan ensarija prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan u vezi njegovog posta i rekao je da moglo se vidjeti da poslanik nije bio zadovoljan sa tim pitanjem i da je Omer tad rekao: mi smo zadovoljni da je Allah naš gospodar, Islam naša vjera i Muhammed naš poslanik. U Buhariju se prenosi da je jednom Omer radijallahu anhu posjetio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Omer radijallahu anhu kaže da je poslanik se odmarao na nekom kao krevetu koji nije imao pokrivač i da je to bilo oslikalo se na tijelu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda sam upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se moli za njegov umet da Allah im podari imućnost, zato što Bizantici i Perzijci imaju veliko blago i da su dobili kao tu ogromno bogatstvo, a ne obožavaju Allaha. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Hatabov sine, zar ti dalje sumnjaš? Oni su takvi ljudi koji su to dobili vrlo lako na ovom svijetu i oni od toga kao imaju zadovoljstvo. Onda sam, Omer radijallahu anhu kaže, pitao poslanika da se moli za moj oprost. Obećan Mesija alejhi selam kaže da jednom Hazreti Omer radijallahu anhu otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vidio je u kući da ništa nema. Vidio je da poslanik leži na nekom prostiraču gdje nije imao prekrivač i vidio je da je to se oslikalo na tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Omer radijallahu anhu je počeo da plače. Poslanik ga je pitao: zašto plačeš, Omere? On je rekao: pa ja plačem kad sam tebe vidio, jer ovi carevi iz Perzije ili drugi, oni žive u ogromnoj imovini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: šta meni briga za ovim svijetom? Moj primjer je onog putnika koji putuje na kameli. I taj putnik kada sunce puno ugrije, zaustavi se ispod hladovine, ispod palme i onda on nastavlja po istom tom suncu da putuje. Omer radijallahu anhu kaže: tražio sam od poslanika da mi da dozvolu da odem da obavim umru. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao tu dozvolu da idem i rekao: moj brate, nemoj da nas zaboraviš u svojim dovama. Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi da kad bi dobio sve na ovom svijetu ili ove riječi koje mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio, to sve na ovom svijetu me nikad ni blizu ne bi učinilo sretnim koliko su me ove riječi učinile. A prema drugom hadisu da je poslanik rekao: o moj brate, uključi nas u svoje dove. Ogromna ljubav Omera radijallahu anhu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem možemo vidjeti sljedećeg primjera. Već sam ovo spominjao u ranijim hudbama. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i kada su vijesti došle do Omera radijallahu anhu, on je rekao: tako mi Boga, poslanik nije preminuo. I Hazreti Ajša radijallahu anhu kaže: ja sam se i tako i osjećala kao da će se ponovo probuditi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali kada je Hazreti Ebu Bekr došao i proučio ajet 145 iz sure Al Imran i usmjerio Hazreti Omera da vidi realnost, onda je se ovo razjasnilo. Što se tiče ovoga, Hazreti Muslim Maud kaže da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, svi ashabi su jednostavno
zaključili da svi poslanici prije njega su preminuli i taj zaključak se desio zato što je Hazreti Omer radijallahu anhu smatrao da će se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovo vratiti i bio je toliko ubijeđen ovim mišljenjem da je rekao da će da kogod kaže drugačije da će mu odrubiti glavu. Ali kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu došao, proučio je sljedeći ajet i to jeste da je Muhammed samo poslanik i zaista svi poslanici prije njega su prošli. I Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, kad sam čuo ove ajete, noge su mi se počele tresti i pao je na koljena. I ashabi su rekli da su osjetili kao da je ovo tek ovaj ajet objavljen. I učili su ovaj ajet dok su prolazili kroz market. I Hazret Muslim kaže, kada su čuli ovaj ajet, Hazreti Omer radijallahu anhu je mogao reći ne, da je vjerovao, Hazreti Isa je i dalje živ. Zašto onda naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne može ostati živ? Kako god, činjenica je da su kada su ashabi svi ostali bez komentara na ovaj ajet, oni su znači svi se složili i da je Isa alejhi salam također preminuo. Obećani Mesija alejhi salam također je rekao isto za ovo i ja sam to već spomenuo u prijašnjim hudbama. Hazret Ibn Umar prenosi da na način na koji je Hazreti Omer slijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poljubio crni kamen na Kabi i plakao je i onda kada se okrenuo ugledao je i Omera radijallahu anhu kako plače. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Omere, ovo je mjesto gdje suze trebaju da teku. Također hadis da Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, otišao je kod crnog kamena i poljubio ga je i rekao: ja sam svjestan da si ti samo kamen, niti nam možeš nauditi ni dati kakvu korist, i da nisam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da te ljubi, taj kamen ne bi te kao nikad ja poljubio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da je jednom Hazreti Omer radijallahu anhu radio tavaf i onda je prošao pored crnog kamena, udario ga svojim štapom i rekao: ja znam da si ti samo kamen i da nemaš nikakvu moć i ja te samo ljubim zato što to Allah naređuje. On je toliko bio predan tom jedinstvu Allaha dželešanuhu i Allahovoj moći, ništa ne bi mogao da usporedi sa Allahom, i on je samo izražavao čast tom crnom kamenu zbog toga što je Allah to naredio, a ne zato što je on nešto vjerovao da je taj crni kamen specijalan. On je bio mišljenja ako je Allah naredio i nešto tako bezvrijedno da se poljubi, onda mi to moramo biti poslušni. Jer mi smo Allahove sluge, a ne sluge bilo kakvog kamena ili bilo kakve zgrade. To je zaista mišljenje pravih vjernika, da ni Kaba, na primjer, nema nikakvo značenje obožavanja osim da je to Allahova kuća koja je napravljena od kamena, i ispravni i pravi musliman ne pripisuje nikakvu ogromnu vrijednost tome crnom kamenu, ali pravi vjernik daje čast toj Allahovoj kući i tome kamenu crnom zato što znaju da je Allah dželešanuhu naredio da se iskaže počast ovim stvarima.
Ali kad pravi vjernik to radi, on i dalje ima potpuno uvjerenje da je on Allahov sluga i da samo služi Allahu, a ne nikakvim objektima niti kamenju. I to je način na koji se Hazreti Omer radijallahu anhu odnosio prema tom crnom kamenu, udarajući u njega i rekavši: nemaš nikakvo značenje, ti si kao samo kamen, kao milioni kamenja u svijetu, ali zato što je Allah naredio da ti podarim čast, onda to i radim, i poljubio je crni kamen. Hazreti Abdullah bin Omer prenosi kada se poslanik vratio sa Tajfa i bio je u Džirani, Hazreti Omer radijallahu anhu ga je upitao: o Allahu poslaniče, u toku neznanja, to jeste prije islama, ja sam obećao da ću da dođem u Allahovu kuću, to jest u Kabu, i da sjedim kao da obožavam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se moli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: odi to radi jedan dan. To jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nije važno kad smo uradili neko obećanje, treba da se ispuni. Naravno, stvar koja je dozvoljeno obećanje. Hazret Uzejfa prenosi da u toku bitke na Tabuku, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sišao sa svog konja, dobio je objavu, u stvari s kamile, i kada se to desilo, njegova kamila je počela da bude nemirna. I on kaže: kad se to desilo, ja sam odveo tu kamilu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i onda sam sjedio pored te kamile dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ustao, i priveo sam kamilu bliže poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je upitao: ko je tu? Ja sam rekao: Huzeifa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ću da ti odam jednu tajnu, ne smiješ nikome reći. Onda je rekao: zabranjeno mi je da klanjam dženazu toj i toj osobi. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo grupu licemjera. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, kad bi on god smatrao da je osoba neka dio te grupe licemjera u koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo, ako bi Hazreti Huzeifa krenuo s njim na tu dženazu, onda bi Hazreti Omer radijallahu anhu klanjao toj osobi dženazu. Ali ako Hazreti Huzeifa ne bi dao svoju ruku Hazreti Omeru, onda Hazreti Omer radijallahu anhu ne bi klanjao toj osobi dženazu. Obećani Mesija alejhi selam kaže način na koji je praktično Omer radijallahu anhu ispunio predskazanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: kad bi god neko odlazio kod Kosrosa, cara, da bi on uvijek davao ili podmićivao taj narod, ali to nije bilo dovoljno za muslimane, jer oni su rekli: nama je Allah obećao da ćemo mi posjedovati njegove one narukvice. I kada su osvojili to carstvo, Omer radijallahu anhu je naredio jednom od ashaba da stavi te narukvice zlatne od tog cara, da bi se i fizički ispunilo to predskazanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazret Muslima kaže da nije dozvoljeno muslimanima, muškarcima da nose zlato. Kako god, Hazreti Omer radijallahu anhu je dao ovom ashabu da stavi te narukvice na ruke, ali taj ashab nije želio. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao: pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da vidi te narukvice na tvojim rukama. I onda kad su dobili te narukvice i odjeću od Kosrosa, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao tom ashabu da ih stavi i počeo je da plače. I rekao je: samo nekoliko dana prije je iranski car nosio ovo i diktirao je i vladao u stvari, a danas on bježi kroz džunglu. Neki ljudi bi pomislili da ovo nije u redu, da musliman nosi zlato ni
svilu i da je to pogrešno bilo kako god, ali to je Hazreti Omer samo dozvolio na nekoliko minuta da bi jednostavno se to kao bila jedna velika lekcija ispunjenja tog pretkazanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah bin Omer prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: stajao sam pored bunara i vadio sam vodu i došao je Ebu Bekr i izvadio 1 ili 2 kante vode i izgledalo je da je to on jedva radi i da jednostavno je nejak i da će Allah pokriti njegovo znači bilo koje nedostatke. Onda je Omer radijallahu anhu došao kao i ta je kanta postala još veća i nikada nisam znao da kao Hazreti Omer može toliki posao da radi. On je toliko vode izvadio iz bunara da su svi bili zadovoljni i kao otišli su da rade svoj posao. Hazreti Ibn Umar prenosi da je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da sanjao sam da mi je neko donio mlijeka i toliko sam pio to mlijeko da mi je počelo kao ispod noktiju da izlazi. Onda sam dao ostatak mlijeka Hazreti Omeru radijallahu anhu. Onda su ashabi pitali: o Allahu poslaniče, kako ti tumačiš ovaj san? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: tumačenje tog sna je znanje. Zainullah Abdullah Shah Sahib u komentaru hadisa kaže: Fazl ilm ovdje ne znači kao odličnosti znanja, to znači znanje koje ostaje i da je u časnom Kur'anu Majma'ul Bahrein Omer radijallahu anhu nazvan, što znači onaj koji posjeduje znanje i na ovom i na budućem svijetu. Imam Buhari kaže da časni poslanik je donio takvo znanje koje je posjeduje svo znanje ovog svijeta i budućeg. Kao što je Isa alejhi selam rekao, kada ta uputa dođe, on će vas uputiti, misleći na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u sve nauke i znanje. I ako razmislimo o tome šta je zaista tumačenje toga da je Omer radijallahu anhu dobio taj ostatak mlijeka od poslanika, to jeste zbog blagoslova od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je dobio to znanje. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje kaže da je Hazreti Omer radijallahu anhu mi jednom rekao u vezi svog sna, da je jednom dobio zdjelu mlijeka i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: to mlijeko znači znanje. Abu Said Hudri prenosi da je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ja sam spavao i neki ljudi su dovedeni ispred mene i da neki su imali duže, neki kraće odjeću i da je Omer radijallahu anhu također doveden ispred njega, a njegova odjeća se vukla. Ashabi su onda pitali šta je to značilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da to obilježava njegovu vjeru. Dok je govorio o kvalitetima ashaba, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u mom umetu najsnažniji u Allahovoj vjeri je Omer. Zatim Malik bin Gval prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dovedite sebe kao u stanje gdje vi sebi sami sudite, jer to je mnogo lakši sud. Ili je rekao da je to mnogo lakše da se asesira. Ili je također rekao da se kao analizirajte sami sebe i pripremite se za veliki dan kada će svi biti odgovorni. To jeste tog dana bit ćete predstavljeni ispred svog gospodara i nijedna vaša tajna neće ostati skrivena. Kad bi god Hazreti Hasan spominjao Hazreti Omera radijallahu anhu, govorio bi: tako mi Boga, iako on nije bio među prvim koji su prihvatili islam i nije bio
najveći trošač na Allahovom putu, kako god i nikada nije žudio za ovosvjetskim stvarima. I bio je najstrožiji kada u vezi implementiranja Allahovih naređenja. Hazreti Sad bin Ebi Vakaz kaže, tako mi Boga, iako Hazreti Omer radijallahu anhu nije nas prestigao u tome da prihvati islam prije nas, ali znam u čemu nas je prestigao, to jest u njegovoj pobožnosti i tolkom udaljenosti od ovog svijeta. Hišam bin Urma prenosi od svoje majke da kada je Hazreti Omer radijallahu anhu putovao u Siriju, njegova odjeća, gornji dio odjeće je bio podaran na leđima. Ta košulja je bila duga, napravljena od debljeg nekog platna. On kaže da je uzeo tu i odjeću i kao zašio je i oprao i naručio je još jednu koja je od pamuka bila napravljena, i kada su dali ove oba dvije košulje, Omer radijallahu anhu dotakao je tu od pamuka i rekao je, vratite mi moju tu staru odjeću, da ta odjeća najbolje kupi znoj. Drugim riječima, da ta ušivana odjeća je bila za njega bolja. Zatim Enes bin Malik kaže da je vidio Omera radijallahu anhu dok je bio halifa i da je njegova odjeća bila zašivena na zakrepljena na 3 mjesta. U drugom hadisu Hazreti Enes kaže da je bilo 3 kao na 3 mjesta zakrepljena njegova odjeća. Halifatul Mesih kaže, nastavit ću da govorim o životu Omera radijallahu anhu u budućnosti. Sada ću da spomenem osobu koja je preminula i klanjati dženazu u odsustvu poslije džume namaza. Dr. Tasir Mužtaba Sahib, koji je služio kao doktor u Fazl Umar fondaciji, preminuo je nekoliko dana prije u 70. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Iako je bolovao od raznih ili ako je imao razne zdravstvene probleme, na jedan put se razbolio i preminuo je. Sejd Fahrul Islam Sahib, od njegovog oca rođak, je prvi u njihovoj porodici primio Ahmedijat i bio je ashab obećanog Mesija alejhi selama. Gulam Mužtaba Sahib, otac, je 1930. primio Ahmedijat, dok je još bio student. Pod Nusrat Jahan projektom, kada je Halifatul Mesih III tražio od ljudi da daju svoj život u službu islama, njegov otac je tada radio kao doktor i on se odmah istog dana penzionisao i otputovao je u Afriku 1970. godine i ostao je u Africi do 1999. Bio je u Gani, Nigeriji i Sierra Leone. Dr. Tafsir Mužtaba Sahib je također se školovao u medicini. 2 godine je radio u armiji, onda je radio u opštoj bolnici u Karačiju i u Džina bolnici u Karačiju. 1982. godine dr. Tasir Mužtaba je radio 3 godine i onda je u Ganu prebačen i u Esokore je također radio u bolnici koju je napravio njegov otac. Tu je sa svojim ocem radio 3 godine i otac ga je na raznim operacijama trenirao. Njegov otac je bio vrlo dobar hirurg. Služio je u Gani 23 godine u Gani kao doktor i onda 17 godina u Rabvi bolnici. Otprilike 40 godina je služio džemat. Amtul Rauf Sahiba je njegova supruga, od Sejd Muzafer Shah Sahib kćerka
i majka joj je bila kćerka od Hazreti Muslima Mauda radijallahu anhu. On je imao jednog sina i jednu kćerku. Njegova supruga kaže, kada sam otišla da ga obiđem u toku njegovog, dok je bio bolestan, rekao mi je da prenesem selam halifi. I ovo je izgledalo kao da zadnji selam šalje, na taj način je govorio. Ona kaže kad su bili u Gani, jednom se razbolio i cijelu noć je bio u bolovima. Prije sabaha mi je rekao da je neko nazvao selam. Ja sam mu rekla da kuća je zatvorena i nije moguće da je neko mogao da uđe u kuću. Onda poslije jedno sat vremena opet mi je rekao da je čuo da neko naziva selam. I onda poslije toga njegovo stanje se je poboljšalo. I ona kaže da ja također se molila za njega i da je dobila odgovor da će onda živi dug život. Njegova supruga dalje govori da je on bio vrlo dobra osoba, gostoprimljiva, nikada nije govorio o drugima iza njihovih leđa, uvijek je bio vrlo tiha osoba. Njegov brat piše da i poslije njegovog radnog vremena on bi provjeravao svoje pacijente. On kaže, ja nisam želio da pacijenti koji dođu poslije radnog vremena da se moraju vraćati kući i zbog toga bi radio i duže. I on kaže, zbog toga sam pomagao drugim doktorima sa njihovim pacijentima. Bio je vrlo pobožna osoba, nije mnogo pričao. On kaže, osobe u bolnici govore da kada bi god on prolazio pored njih, pozdravljao bi se sa osmijehom na licu. Također da bi besplatno poslije radnog vremena viđao pacijente. Direktor džamija Ahmedija koledža u Rabbi piše, on kaže, nekoliko sam puta imao čast da s njim razgovaram. On je čovjek bio od vrlo malo riječi, ali kada bi govorio, pričao bi sa vrlo lijepim tonom. Bio je vrlo skromna osoba, vrlo pobožan. On kaže, čula sam toliko stvari od ljudi, dobrih stvari od ljudi iz bolnice, od siromašnog naroda i načina na koji je on služio njih i toliko osoba postane kao ljubomorna da imaju takvi ljudi i doktori. Halifa kaže da sam već ovo spomenuo, ali spominje da kada bi pacijenti posle radnog vremena ga sreli, on bi ih odveo u njegov ured i kao da je on na njih čekao, na taj bi im način primao. Iz Humanity First organizacije za Njemačku predstavnik piše da išli su u Afriku u službu zajedno sa doktorom Tasirom i da su jednom sreli jednu ženu koja je bila vrlo uznemirena i pitali su je šta se je desilo. Ona je rekla, sve sam potrošila da bi došla da vidim halifu i sad nemam se sredstava da se vratim kući. I on kaže da doktor Sahib je njoj dao 30.000 franaka, to je u to vrijeme iznosilo kao čitav mjesečna plata. Hanif Mahmud Sahib piše da je on bio toliko naklonjen prema ljudima koji služe džemat i rekao je da je jednom otišao sa bolesnom suprugom kod njega samo na konsultaciju, ali on je završio i tretman i terapiju za nju i platio je za neke papire. Kaže, on je izgledao kao jedan melek u ljudskom obliku, nije mnogo pričao, ulazio bi vrlo tiho u džamiju, a klanjao bi duge namaze. Doktor Muzafer Chaudhry Sahib, koji je urolog i ovdje živi u Velikoj Britaniji, i on često ide u Rabu za vakfarzi. On kaže da je doktor bio vrlo tiha osoba, pobožna, imao je veliku žar da uči nove stvari da bi mogao da pomaže drugima. On kaže kad bi god išao na vakfarzi
i kada bi posjetio njegov ured, on bi uvijek mi davao svoju fotelju, a sjedio bi gdje inače posjeta njegova sjedi. Iako bi ja insistirao mnogo da on ostane u svojoj fotelji, on bi meni davao. Još jedna osoba piše, imao je mnogo kvaliteta, žrtvovao se mnogo finansijski, uvijek je plaćao redovno Tahrik Džedid, čim bi se znači godina započela, on bi to isplaćivao. Dalje kaže, iako je on bio doktor po profesiji, njegova glavno je bilo da služi čovječanstvo. Dr. Naim Saheb, koji je glavni za bolnicu, kaže, Dr. Saheb je služio kao misionarski doktor. On kaže da danas kada su mnogi čuli da je Dr. Saheb preminuo, mnogi koji su ga znali vrlo su tužni. Svi govore da je on bio doktor koji je bio vrlo skroman, vrlo gostoprimljen, uvijek bi želio da pomaže drugima. Osim što je doktor bio, volio je da mnogo uči o religiji, literaturu džamatsku. On kaže također da je mnoge uspješne operacije izvršio u raznim bolnicama u Africi. Mnogi na afrički dijalekt izgovaraju njegovo ime Mučtaba. On također kaže da Dr. Saheb je napravio i džamiju blizu te bolnice u Africi. Dr. Saheb i njegov otac ne samo da su medicinski se brinuli za pacijenta, ali također bi za mnoge plaćali i račune i za hranu, i nekada također bi uvijek imali mlijeko i jaja uz sebe i rekli bi da je to dio također terapije da ova osoba postane zdravija, da unosi ovakvu hranu. Oba dvojica, njegov otac i on, su uradili veliku službu u Gani. I halifa također kaže, znam mnogo ljudi iz Gane koji bi uvijek hvalili ovu dvojicu doktora. U svakom slučaju služio je kao istinski vakfit i brinuo se za ljude koji su dali život službu džamata. Također Halifatul Masih IV kada je išao u posjetu Afrike, boravio u njegovoj kući i gostoprimstvo je bilo kao veliki dio njegovog karaktera. Hanif Saheb je napisao da je on bio kao melek, zaista on je bio kao melek u ljudskom obliku. Da Allah podari njegovu milost na njega i uzdigne njegov status. I što se tiče gostoprimstva, uz njegovog gostoprimstva čovjek može biti jedino gostoprimljiv kad i njegova supruga je na istom stepenu. Zaista njegova supruga je također gostoprimljiva i služi mnoge. Molite se da Allah je podari dug život i dobro zdravlje i da njihova djeca nastave da rade dobra djela i da služe svoju majku. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.